Tačno znamo, naivno smo vjerovali da su oni korektni i da su jednako posvećeni saradnji sa sve tri naroda. To je bila naša ozbiljna zabluda. Ozbiljna zabluda prije 20 godina, bilo prije svega manje. Ja sam iz te zablude izašao. Ja nemam više nikakvih zabluda u tom pogledu. Oni su ovdje antisrpsku politiku provode. Oni hoće ovdje da sve podrede muslimanima zato što su od njih uzmjer kroz lobiranje odmjena novac. I ja to, mi to znamo. Nemoći smo mnogo čemu da to uradimo i da to spriječimo. Ali nismo dužni da mašemo glavom da su ono pravo. Nisu pravo. Ovo što je ispričao Obraja, to je potpuno neistina oko Dejtonskog sporazuma. Prvo, to nije njegovo vlasništvo. Niti on zadužen da tumači Dejtonski sporazum. Niti zadužen. Ali je napravio mnogo nereda sad u Bosni i Hercegovini. Ja sad ne znam kako ću se dobiti. Bosni i Hercegovini, ne ja.